Fudbalere Bana ovog vikenda očekuje drugi meč na domaćem terenu u prolećnom delu sezone. U 21. kolu Srpske lige grupa Zapad ugostiće Budućnost Krušik iz Valjeva. Naš tim će biti u mogućnosti da možda upiše nove bodove, prve u prolećnom delu sezone. Valjevci su trenutno tačno na sredini tabele sa 31 bodom, iako je suditi po tome imaće ulogu favorita. U jesenjem delu Budućnost je slavila na svom terenu. Susret je na programu u nedelju na gradskom stadionu i počinje u 15:30. Posle pobede u prethodnom kolu, fudbaleri Rudara biće u prilici da nastave niz pobeda. U okviru 17. kola Lige Raškog okruga kao gosti sastaće se sa Gružom iz Vitanovca, trenutno poslednje plasiranim timom na tabeli sa svega 5 bodova. Gruža je ekipa koja je fenjeraš na tabeli, znači ubedljivo poslednja, ali znate kako su to utakmice unapred, da kažemo, dobijene i najteže za igru. Vidjet ćemo sa ovim kartonima i sa ovim povredama kakva je situacija sa ekipom. Odradit ćemo sve što je na nama, da odemo da odigramo ponovo jednu pravu utakmicu rezultatski na 3 boda i ja se nadam ako ispoštujemo dogovor i ovih 7 dana što budemo radili, očekujem i ta 3 boda iz Gruže. Utakmica Gruža-Rudar biće odigrana u nedelju od 15:30. U isto vrijeme također u nedjelju na teren će i fudbaleri Granita. Kao gosti snage će odmeriti sa ekipom Ribnice iz Jovca. Biće ovo duel dve ekipe iz donjeg dela tabele, s tim što je domaćin u povoljnijem položaju jer trenutno ima 9 bodova više. Rukometaše Bana za vikend očekuje susret 12. kola prve lige Zapad i to na strani. Rašani će u nedjelju put Arilja na Megdan istoimenom timu. Utakmica počinje u 17:00. U 17. kolu druge lige Zapad od Bajkašice Raške će put Novog Pazara. U subotu od 12:00 sastaće se sa istoimenom ekipom, koja trenutno ima 2 triumfa više i trenutno se nalazi na drugom mestu na tabeli. Odbojkaši Rudara za vikend će odigrati zaostali meč 6. kola druge lige Zapad, a za protivnika na svom terenu imaće Ribnicu 2 iz Kraljeva. Susret u sali osnovne škole Josip Pančić biće odigran u nedjelju od 18:00. Od naših ekipa prvi će na teren fudbaleri kluba malog fudbala Raška, koji će utakmicu 21. kola 3. fudsa lige grupa Zapad odigrati večeras i to na parketu sportske hale u Raški. Fudbaleri Raške ugostit će ekipu Seničani iz Aranđelovca. Početak utakmice zakazan je za 20:00. U 6. kolu play-outa druge regionalne lige grupa Zapad košarkaši Bana u nedelju će gostovati u Batočini, gde će od 13:00 snage odmeriti sa domaćom Slogom.